Evo, pozdrav Sandra, evo nas u još jednom podcastu. Bog Toni, bog naši gledatelji i slušatelji. Pa evo, dosta smo onako spontano se odlučili snimiti ovu epizodu, znači naletili smo na jedno zanimljivo istraživanje, to je ti si naletila da ti ne uzimam zasluge, Boston Consulting Grupe, dakle globalno istraživanje bogatstva 2024. Tako da postoje neki dosta zanimljivi podaci koje smo htjeli podijeliti sa svima koji nas gledaju i slušaju. Ono što nekako možda i prva i najveća točka je kako se kretalo uopće globalno bogatstvo u protekloj godini, dakle to su podaci za 2023. Dakle, globalno bogatstvo naraslo 4,3%, dakle doživilo nekakav oporavak nakon one 2022. koja je bila dosta loša za financijska tržišta, pogotovo i dionice i obveznice. Kako je rasla financijska imovina hrvatskih građana? Pa evo, prema tom istraživanju kaže da je rasla nekakvih 6%, sad je li to dobro ili loše, dakle vidimo to je više od nekakvog globalnog prosjeka, ali možda ako se uspoređujemo s nekakvim usporednim zemljama, tu nas je Boston Consulting Grupa stavila u istočnu Europu, koliko god se mi volili smatrati ili centralnom Europom ili južnom, kako nam nekad paše, ipak smo prema njihovoj metodologiji u istočnoj Europi, dakle druge zemlje istočne Europe su rasle otprilike 10%, dakle brže nego Hrvatska, s tim da su prognoze za Hrvatsku su oko 7%, za ostatak istočne Europe oko 8%, tako da to su nekako usporedive stope rasta, naravno treba to uzeti u obzir i da brojne zemlje istočne Europe su ekonomski manje razvijene od Hrvatske, dakle kreću s nekako niže baze, pa onda naravno da je lakše imati i više nekakve postotke rasta bogatstva. Ono što nekako najviše želimo tu napomenuti je taj nekakav odnos financijske imovine i stvarne imovine, evo, pa ne znam Sandra kako ti to vidiš. Pa kao što si sam rekao, mene je ovaj članak podsjetio na ono što, ili članci, jer bilo je objavljeno na dosta portala, ono što ti i ja stalno trubimo, a to je kako kod nas ljudi drže tih 35, odnosno ja trubim kako ima 35 milijardi eura na računima i ostatak je u ciglama. To je zapravo ovo što je na računima nije uloženo u cigle, a da je zapravo evo i Boston Consulting Grupa kroz svoje izvještaje zapravo napisala i pokazala da smo time se na neki način zakinuli u nekakvim prinosima koje smo mogli ostvarivati na tržištima kapitala i ako tako nastavimo i dalje ćemo kaskati. Ali nemamo te sklonosti ulaganju pogotovo na globalna tržišta i to je mene evo, potaklo da ti se javim da malo razradimo tu temu, a i sam tekst je kasnije spominjao neke super bogataše, pa sam se malo našla, ono klasična, ona balkanska, da se malo krenula sam se uspoređivati s tim što tamo piše. Misliš, pronašla si se međutim super bogatih, jesam bila na kojoj listi možda ti isto? Da, bila sam na onoj listi super bogatih, tako da me to motiviralo da ti se odmah javim i da snimimo svakako podcast da mogu to evo i izbaciti iz sebe. Ali da, najveći problem, odnosno nije toliko problem možda osvijestiti kakva je struktura te imovine kod nas, da je to u velikom dijelu, kao što smo rekli, nekretnine, pa to je i ovo izvješće pokazalo zapravo da Hrvati na neki način, ako, ovo što si rekao je financijska imovina, znači to je neki novac, to su nekakva mirovinska štednja, nekakva osiguranja i vrijednosni papiri, a mi zapravo za razliku od istoka Europe gotovo duplo od toga, znači ono dva puta nam je ukupna imovina veća, što znači da je ta razlika čine upravo većinom, bi ja rekla, nekretnine, dok je u istočnoj Europi to negdje financijska imovina, kad uvećate za neki 30%, onda dobijete tu nekakvu opipljivu ili nazovemo stvarnu imovinu ili ono što ti i ja zovemo neto imovinu. Znači kod nas je ta neto imovina u većoj mjeri sastavljena od cigle, kao što smo rekli, i tu postoji sigurno prostora da, a nadamo se da ćemo i ti ja kroz ove podcaste potaknuti ljude da krenu malo više investirati, jer kod nas je situacija potpuno obrnuta, pa da malo i o tome popričamo. Da, evo, spomenula si kako, znači u Hrvatskoj praktički duplo više imovine je u nekretninama i drugo nekako opipljivo imovine, dakle možda 100 automobili, eventualno fizičko zlato i slično, jel? A duplo manje, jel, je u toj financijskoj imovini koja je ipak
je često i likvidnija i ima nekakav bolji profil odnosa, dakle rizika i prinosa, jel, kojem mi nekako težimo. E sad, kakva je situacija kod tebe i mene osobno, baš smo bacili pogled, jel, da se usporedimo s ovim podacima. Mi smo skroz na obrnutom kraju spektra, dakle ti imaš, ako se ne varam, 4 puta više financijske imovine nego ove stvarne, opipljive. Realne, opipljive, da. Ja imam otprilike 3 puta više, znači opet te financijske imovine, jednostavno. Jel? Ne kažemo da bi svako tako trebao imati, ali želimo ukazati da nekako za izgradnju bogatstva, dugoročno gledano, za ostvarivanje financijskih ciljeva, definitivno je, vidimo, najveći prostor za napredak u hrvatskih građana, investiranje više u baš tu financijsku imovinu. Nedavno smo baš skupa s Sandra bili na jednoj konferenciji gdje smo mogli vidjeti i nekakve podatke, doduše bili su iz 2021. godine, ako se ne varam. Dakle, statistike koliko zapravo ljudi u Hrvatskoj investira u dionice, koliko investira u obveznice i tako dalje. Ja sad ne znam koja je točno metodologija bila, ili su li tu uključivali fondove i tako dalje, ali sjećam se da je postotak za dionice bio otprilike oko 3% građana, za obveznice bilo manje od 1% građana, doduše vjerojatno taj sad postotak puno, puno veći nakon izdanja hrvatskih državnih obveznica, tako da postoje tu nekakvi pozitivni pomaci, ali ja bih rekao da je to još daleko, daleko od onoga što bi trebalo biti u mogućnosti, pogotovo što smo već spomenuli jako puno puta, koliko se zapravo nalazi novca samo, jel, na depozitima u bankama, odnosno pod madracima, jel? Taj dio možda toliko i ne znamo, jel? Koliko zapravo građani imaju za te nekakve imovine koje mogu puno efikasnije uposliti. Da, mi, ono, zaključak je bio da mi nismo tipični Hrvati, odnosno ti si već Skandinavac, pa tako da sam ja, ajmo reći, tu možda najviše atipična, ali generalno i niti mi smatramo da je ovo što mi, kao što si rekao, da ovo što mi imamo ili kako smo mi strukturirali svoju imovinu, da je to idealno. Ja čak mislim da ima više prostora, evo, kod mene i za neku opipljiviju imovinu, pa ganjam tu nekretninu neko već vrijeme, ajmo reći, ne nužno zbog ovog boljeg omjera, nego zbog činjenice da trebam. Ti si nedavno kupio nekretninu, tako da smo se tu malo, tu strukturu gledamo promijeniti, ali ono što je indikativno je da ljudi kod nas potpuno drugačije razmišljaju i to bi voljeli promijeniti na način da malo više, možda i kroz praćenje ovo što ti i ja pričamo, počnu i sami malo ulaziti, nazovimo, u te uvjetno rečeno rizičnija ulaganja, jer na dugi rok ja tvrdim da ona nisu rizična ili su bar umjerenog do, ili čak nižeg rizika nego držanje novca na računu koje većina ljudi prakticira. Znači, generalno, ako ima, postoji neka štednja, neki višak štednje, i ako imate dovoljno dug horizont ispred sebe da možete tu štednju uposliti, zašto ne onda uložiti u neku financijsku imovinu koja, evo, i po ovim istraživanja kaže donosi će neke više prinose. Tako da mislim da ima, ono, poruka je ta koju smo mi zapravo ovim podcastom htjeli poslati, je da se ljudi trebaju malo više ohrabriti i, evo, da pročitaju ovakve članke i da poslušaju ovo što ti ja pričamo iz emisije u emisiju i da možda se više ohrabre, jer to nije tako strašno kao što se možda na prvi pogled čini. Tako je, da. Ono što smo puno puta rekli, najrizičnije je ne investirati uopće. Znači, to je nekako ono najgore što možemo napraviti, jel, pogotovo svi smo bili svjedoci visoke inflacije posljednje godina, tako da ona inače nagriza našu imovinu, a znači kada je nekakvim povijesnim prosjecima 2-3%, a kamoli kad je onako skočila bila i privremeno preko 10%, tako da ti stvari treba biti svjestan, da sam treba uposliti nekakav veći dio svoje imovine da radi za nas, jel, najkraće rečeno. E sad, kako izgleda uopće, jel, taj financijska imovina koju hrvatski građani imaju? Pa prema, jel, opet ovom istraživanju, znači, od financijske imovine uglavnom su to bile mirovinska štednja i životna osiguranja. Znači, oni su ostavili jednu zajedničku kategoriju, znači, koja je činila otprilike 40% te financijske imovine hrvatskih građana, tako da dosta visok postotak, i vidimo i da su to nekako proizvodi koji su na tržištu dugi niz godina, dakle i prije 20 godina, jel, se već moglo investirati u dobrovoljnu mirovinsku štednju, životno osiguranje još i puno prije toga, tako da to je vjerojatno dijelom toga što su građani bili i upoznati sa tim proizvodima, odnosno to su bili neko vrijeme praktički jedini proizvodi kroz koje se moglo investirati, tako da ja bih rekao da je jedan od razloga zašto je toliki postotak imovine građana je
u nekretninama i ovim nekakvim proizvodima, zato što jednostavno nije bilo toliko puno opcija prije, ali danas nemamo više taj izgovor, nemamo ni izgovor toga da nismo informirani, evo trudimo se, Sandra, maksimalno ove stvari nekako pojednostavniti, predstaviti široj publici, dakle nije to ništa bauk, danas se može investirati na vrlo jednostavne načine i u financijsku imovinu, znači u dionice, obveznice kroz jednostavne fondove, poput naravno ETF-ova koje mi primarno preferiramo, ali postoji čak jednostavniji način, znači ili posredno, evo pričali smo nedavno i o trećem stupu ili recimo paneuropskoj mirovini, ali koje još nismo pričali, tako da postoji robosavjetnici danas ili za samostalno investiranje koji za nas rade nekakav portfelj ETF-ova, tako da stvarno postoji jako, jako puno opcija, svaka sa svojim prednostima i nedostacima, tako da evo, izgovora više nema. Tako je, da. Ono što mi smo snimili, ja bih rekla na početku neki podcast baš o financijskoj pismenosti i tu je isto istraživanja su oko toga jasna da ljudi što su financijski pismeniji onda drže raznovrsniju imovinu u portfelju, znači ulažu i u financijsku imovinu i nisu koncentrirani na ovaj način da su ne znam u 70-80% možda svoje ukupne imovine imaju u nekretninama. Tako da kao što smo rekli, nekakav balansirani pristup kojeg mi zagovaramo bi bio najbolji. Evo, to je, rekla bi, ono, jedna od dobra stavki u istraživanju koje smo pročitali je zapravo da u nas i nisu toliko velike zapravo te nekakve razlike u bogatstvu, odnosno da je bogatstvo ravnomjernije raspoređeno, što je nama isto došlo kao iznenađenje. Znači mi pričamo o zemljama s kojima, gdje nas svrstavaju, jel što si rekao, u istočnu Europu, gdje su te razlike puno veće i na globalnoj razini pogotovo. Znači kod nas, ako se gleda, evo kaže istraživanje, ljudi koji imaju manje od 250.000 nekakvih američkih dolara imovine, u nas drže 72% ukupnog, nazovim, bogatstva, dok je u svijetu to na razinama 40 ili globalno 30%. Jel? Tako da rekla bi da je ono, u tom smislu smo ravnomjernije raspoređeni i još nisu toliko velike razlike koje, ali očito idemo i prema njima. Tako je, da. S tim da evo, prema prošlom nekakvom tom izvještaju, taj udio imovine građana koji imaju manje od 250.000 dolara je bio nekakvih 75%, dakle sad je padno 72%, tako da malo je to, ide malo više prema nejednakosti, ali dalje to izgleda puno, puno bolje. Što mene osobno evo, pozitivno iznenadilo, recimo da ta raspodjela imovine u Hrvatskoj izgleda puno ravnomjernije nego i u drugim zemljama istočne Europe, a pogotovo globalno. Isto tako trendovi su pozitivni, koliko god se mi voljeli žaliti, kukati i tako dalje, pogotovo možda mi Dalmatinci, kako je sve loše, znači jel, u Republici Hrvatskoj pola stanovništva će do 2028. imati višu imovinu 250.000 dolara, znači to je već nekako onako sasvim solidna cifra, ali iako opet smo rekli, opet je većina toga je u nekretninama, dakle nije to neka imovina koja većini građana stvara nekakve prinose, jel, odnosno nekakav ili pasivni prihod, nešto jel, jednom postotku građana da, onima kojima samo imaju jednu nekretninu koju žive, znači ispunjava im tu svrhu, ali ne donosi nešto ekstra jel, sa te financijske strane, tako da opet dalo bi se to možda nekako bolje uposliti. Ono također što je u Hrvatskoj je puno niže od nekako globalnog prosjeka, to je udio imovine super bogatih, dakle nemamo toliko super bogatih, možda djelomično zato što nam ni to nekako dioničko tržište Hrvatsko nije baš razvijeno toliko jel, kao nekakvim drugim zemljama, pa nisu možda neki poduzetnici imali ni priliku postati super bogati, jer većinom, dakle, kad pogledamo te liste, to su ljudi koji imaju značajne udjele u vlastitim kompanijama koje su izgradili, jel, imamo naravno neke iznimke tu u Hrvatskoj, jel, primjere jel, poput Infobipa, Rimca i tako dalje, jel, koji su došli do statusa jednoroga, znači jel, kojim kompanije imaju preko milijardu dolara vrijednosti. Tako da evo, najkraće rečeno, super bogati u Hrvatskoj, dakle to su oni svi koji imaju preko 100 milijuna dolara imovine, dakle imaju oko 3% ukupnog bogatstva, dok u svijetu kontroliraju značajno veći udjel, znači 14% svjetskog bogatstva. Da, tu sam ja zapravo reagirala, jer te moje kolege super bogataši, znači preko 100 milijuna dolara. Pa sam se pronašla, čudi me da me nisi našao na listi, ali da, nema puno prilika, možda oni slabije, većinom su investirani u svoje biznise, što možemo zaključiti, a
puno manje u financijska tržišta, evo za razliku od nas dvoje koji pokušavamo bogatstvo izgraditi na taj način. Ovo što kad si rekao da će do 28. pola 50% stanovništva prijeći neku granicu od 250 tisuća dolara imovine, puno ljudi će pitati a jesi tu uračunao inflaciju buduću, očito nismo, ali možda da na tom i stanemo, jer o inflaciji smo već pričali generalno, jel, važan je po meni uvijek trend, ako je taj trend pozitivan, a očito u ovom slučaju je, ipak nije tako crno ili sivo kako stvari izgledaju. Naravno da se taj neka nejednakost će se produbljavati, to je ono trend koji smo vidjeli svugdje u svijetu, doći će tu ili već je. Tako da ono što bih ja rekla, ono, gledajmo sebe, nemojmo se uspoređivati što vrijedi za mene, jel, da se ne uspoređujem s ovom grupicom ljudi. Znači, ono, gledajmo sebe, gledajmo svoju neto imovinu, kako napreduje iz godine u godinu. Važan je taj pozitivan trend, znači da ono što zaradimo i da nam na neki način ostane ili da pretvorimo u neke oblike imovine koji će dalje zarađivati neke novce. Ono, da li je to, može to biti nekretnina koja će na kraju davati neku rentu, ali isto tako to može biti neki ETF koji će donositi neki prinos ili neku dividendu ili neke obveznice koje će donositi nekakvu kamatu, ali generalno ono, pokušajmo što manje ono potrošiti na neke ono materijalna dobra koja ničemu ne služe, koji će nas možda kratkoročno učiniti sretnima, ali na neki dugi rok možda i nesretnima, jer ono ne zadovoljavaju ono suštinski neke naše ono važne potrebe, a sutradan kad dođemo u neku dob možda će nam dobro doći da imovina koju smo akumulirali za radnog vijeka ono zarađuje bez nekakvog našeg velikog napora, a to smo ono rekli pasivni prihodi, ljudi u koje baš ljudi ne vjeruju, ali generalno jako im postanu interesantni kad su stariji. Onda imala sam par razgovora neki dan s ljudima koji su rekli ok, nisam se o tome razmišljao na vrijeme kad sam bio mlađi, a evo sad mi je ono već 50 i neka zakucala na vrata, kako ja mogu brzo zaraditi duplo, jel? I to je ono put često koji vodi ka gubitku toga, ono glavnice. Tako da bih rekla da ono pratite naš podcast, nemam više što za reći, pametnije čitajte naše blogove, nadamo se da ćete tamo pronaći dovoljno dobrih informacija da krenete, da se ohrabrite malo uči, ajmo reći, proširite ovaj svoj financijski portfelj. Tako je, da. Što si rekla, ne trebamo se uspoređivati sa super bogatima, ne teže da budemo super bogati, ali možemo izvući nekakve lekcije. Znači, vidimo da to većinom, dakle, ti ljudi investiraju nekakvu financijsku imovinu, većinom koju su sami izgradili, ali ne moramo mi biti svi poduzetnici pokretati svoje kompanije, nego možemo jednostavno investirati u druge, znači, poduzetnike, odnosno njihove kompanije i dobiti taj dio rasta, ali kroz dionice. Znači, to je dosta ovako zanemaren tip imovine u Republici Hrvatskoj, tako da evo, što si rekla, pratite nas da saznate kako. Da. Mi ćemo redovno objavljivati naše stanja naših računa investicijskih, pa evo, tako da čisto da stvorimo neku sliku o tome kako se može. Šalim se, naravno, pričamo o nekim omjerima i koji su ono, mi smatramo da su ok. Tako da pratite pa ćete možda dobiti to ono malo bolji osjećaj da se ne mora ići ovim utabanim putem kako većina ljudi radi. Tako da mislim da ima tu prostora puno, pogotovo mlađoj ekipi, da krene malo riskantnije, nazovimo to tako, iako smo 100 puta već rekli da je rizik zapravo u nečinjenju najveći. Dobro, evo, ja mislim da smo se ono osvrnuli, što bi se reklo, na aktualno istraživanje. Dosta je ono interesantno, tako da se nadam da ćete poslušati ovaj naš podcast i buduće podcaste u kojima pričamo o financijama, štednji, investiranju. Pa evo, slobodno predložite i neku temu ili isto ovako neki članak koji je možda vama bio interesantan, a želite da ga prokomentiramo, tu smo. Tako, evo, pozdrav svima, hvala na gledanju, preplatite se na kanal ako već niste za još ovakvog sadržaja. Pozdrav!